10% populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. Junet, povežite se. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam je raspisao javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za subvencionisanje preduzetnika mikro i malih pravnih lica od interesa za razvoj i revitalizaciju poslova koji se smatraju umetničkim i starim zanatima, odnosno poslovima domaće radinosti. Opredeljena su sredstva u iznosu od 3 miliona dinara, 2 miliona za tekuće i milion za kapitalne subvencije. Subvencionisan iznos se odobrava za opremu u visini od najmanje 100.000 do 250.000 dinara, kao i za nabavku repromaterijala u visini od najmanje 80.000 do najviše 200.000 dinara. Rok za dostavljanje dokumentacije je 14. mart. Očuvanje starih zanata je jedan od prioritetnih zadataka sekretarijata, pre svega zato što svi treba da radimo na tome da očuvamo tradiciju krajeva u kojima živimo i nema turističke manifestacije, a ni privredne koje organizuje Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam, a da predstavnici starih zanata u to nisu uključeni. I tako je bilo i na prethodnom sajmu turizma u Beogradu 44. koji je bio veoma uspešan i moram da kažem da je paviljon sekretarijata bio veoma zapažen, zahvaljujući i predstavnicima, odnosno korisnicima sredstava koji se kvalifikuju kao stari zanati. Udruženje žena Staparska ruža, koje je nakon pola veka oživelo staparski ćilim i doprinelo da se on nađe na listi nematerijalnog kulturnog nasljeđa, od osnivanja 2016. godine je stalni učesnik na konkursima Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Imamo saradnju od prvog dana sa sekretarijatom koji je prepoznao naš rad. Korisnici smo sredstava, učestvujemo na svim manifestacijama, na svim sajmovima. Nama to puno znači pošto udruženje se bavi promocijom. Nosioci smo oznake najbolje iz Vojvodine i nam je izuzetno drago što je sekretarijat prepoznao ovo što mi radimo i što smo uspeli zajedničkim snagama ćilim da vratimo na velika vrata. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević je najavio da će u narednih mesec i po dana biti raspisani konkursi za podršku manifestacijama od turističkog značaja, za podršku ženskom preduzetništvu i iz oblasti zapošljavanja. Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu koja promoviše rad službi civilne zaštite širom sveta ukazuje na značaj njihove saradnje i potrebe solidarnosti u zajedničkoj borbi. 1. marta 1972. godine usvojen je statut ove organizacije kao okvir njenog delovanja, a u Generalnoj skupštini 1990. godine 1. mart je ustanovljen kao Svetski dan civilne zaštite. Obeležavanjem Svetskog dana civilne zaštite Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije želi da utiče na podizanje nivoa svesti o značaju pripremljenosti građana i njihovom poznavanju bezbednosnih i zaštitnih mera u slučaju elementarnih nepogoda, tehničko-tehnoloških i drugih nesreća i opasnosti. Povodom Svetskog dana civilne zaštite održana je i sednica opštinske jedinice civilne zaštite Bačka Palanka. Danas smo obeležili Svetski dan civilne zaštite jednom prigodnom sednicom svih učesnika u sistemu civilne zaštite, najpre članova štaba za vanrednu situaciju i svih ostalih, naročito naših poverenika koji se nalaze, poverenika civilne zaštite koji se nalaze u mesnim zajednicama. Na ovaj način smo dali jasan signal ili znak da je opština Bačka Palanka kao i do sada uvek bila i bit će spremna da pruži svaku pomoć ukoliko bi došlo do nekih problema, ali najbolje da preventivno delujemo i da do takvih problema ne dođe. Na sednici je istaknuti problem koji se javlja u komunikaciji između jedinice civilne zaštite i radnih organizacija u kojima su zaposleni obučeni članovi civilne zaštite. Jasno je propisano da svi koji posjeduju adekvatne mašine i ono sve što je potrebno i može da pomogne
u rešavanju bilo kakve situacije koja je zatečena u vanrednoj situaciji su obavezni da pruže tu pomoć. Nisam mislio da imamo neke velike probleme, možda su to samo problemi na nivou komunikacije, ali u narednom periodu sigurno poučeni svim ovim dosadašnjim dešavanjima, pogotovo najnovijim dešavanjima u Turskoj, sigurno da ćemo to sve dovesti u najbolji mogući red, da u svakom momentu i svakom trenutku možemo adekvatno da odgovorimo u okviru svojih mogućnosti na bilo kakav izazov. Civilna zaštita u Srbiji ponovo dobija na značaju i intenzivno se radi na njenom jačanju i vraćanju ugleda. Cilj je uspostavljanje pravovremenog i efikasnog odgovora društva na izazove i rizike formiranjem operativnih snaga civilne zaštite, koje se mogu dobro opremiti i obučiti za delovanje u vanrednim situacijama. Nakon povratka iz Nemačke, 30-godišnji Aleksandar Trifunović iz Gibarca odlučio da se posveti očarstvu i tako sledi svoje dečačke snove. Vođenje farme ovaca zahteva puno napora, neizvesnosti i odgovornosti, ali za mladog, ambicioznog farmera ovaj posao predstavlja zadovoljstvo. Pohvalio nam se nedavno uvezenim vrhunskim priplodnim materijalom iz Češke. Reč je o stadu od 6 mladih ovnova rase Romanovski, koji su nakon uvoza bili u propisanom karantinu. Ovi ovnovi mnogo će da unaprede još moju proizvodnju i ranije sam uvozio sa od istih odgajivača iz Češke priplodne ovnove, ali koliko to važi za mene, možda sad to deluje malo uzdignuto, ali mislim da ovi ovnovi mnogo znači, da su i od nacionalnog interesa, jer ipak je ovo sveža krv, najbolja genetika koja se mogla uvesti iz Češke. Ovde su tri šampionska grla, prva tri mesta Češke, što ja mislim da bez ikakve sujete ili ljubomore prema drugim odgajivačima, ali mislim da ovo nijednom još odgajivaču nije pošlo za rukom, bez obzira od koje rase, da prva tri mesta iz jedne, tako da kažem, kalendarske godine dođu na jednu farmu. Dolazili su i ranije u Srbiju, ali na više farmi. Ja sam se uspio nekako izboriti da, evo, u ovom uvozu sada dođu prva tri mesta prošlogodišnje, prva tri mesta Češke, i to je nešto uz njih još naravno i druga tri ovna, tako da četiri krvne linije ovnova, tako da ovo je sad nešto što ja mislim da će i na mojoj farmi, ali i njihovi potomci, da će da unaprede romanovsku genetiku u Srbiji. Trenutno je plotkinja baš odraslih ovaca, oko 180 komada, sve tri rase, dok je romanovski nekih 110 komada ovaca. Imamo 10 ovnova, od tih 10 ovnova 6 krvnih linija, tako da imamo neke ovnove čak, evo, i više krvnih, ista krvna linija, više ovnova. To govori o tome da ne pratimo slepo samo krvne linije, nego ipak gledamo kako je to grlo i kakav je njegov kvalitet. Pored ovaca rase Romanovski, tu su i stada rase Suffolk i Ile de France. Zadovoljan je pogodnostima koje država pruža mladim poljoprivrednicima. Korisnik je IPARD fondova, farma se uredno vodi kako u oboru, tako i na papiru. Veći deo hrane za grla proizvodi sam, nešto zemlje ima u svom vlasništvu, a koristi i površine po pravu prečak zakupa. Kada je reč o plasmanu, deo se prodaje u mesnu industriju, a veliko interesovanje vlada i za priplodni materijal. Što se plasmana tiče, evo, bar za sad, ja problema nisam imao. Dok je bila korona, tu smo malo imali, ajde da kažem, problema, ali smo i to rešili. Problemi su bili u tom smislu da je bila jako mala cena, ali smo se i u toj ceni pronalazili. Imamo odličnu saradnju sa klaonicom Agro Papuki, i druge klaonice ni ne tražim. S njima, kad imam klaoničnu jagnjad, njima predajem i oni su s tim zadovoljni, i jednostavno ne menjamo tu saradnju, neću da kvarim nešto što dobro funkcioniše, redovni su u plaćanju, zadovoljni su sa našom robom i neka taka saradnja ostane. A što se tiče priplodnog materijala, ne znam, stalno se traže grlo više. Evo, do sad, evo, mi sad trenutno nemamo šta da ponudimo. Sve se raspadalo, čak imamo i nove rezervacije za nova grla. Pogotovo sad od ovih priplodnih ovnova, to ja mislim da će sad tek da bude, već se ljudi javljaju, ali ne želim još nikom ništa da obećavam, želim i sebi dosta da ostavim ženki i nešto i muških, tako da pa ćemo da vidimo, neki višak će sigurno biti i prodati. Svoju odgovornost i posvećenost radu na farmi Aleksandar je potvrdio osvojenim šampionskim peharima na sajmu. Pripreme za Novosadski sajam već su počele. Ova grla se
eto, nadam da će se izložiti na sajmu ove godine u Novom Sadu, to će biti jedna, tako da kažem, jako reprezentativna kolekcija na sajmu, koja, eto, želim da je prikažem i našem narodu šta smo to uvezli. Imamo već najave iz Rumunije, iz Bugarske, iz Makedonije, od kolega koji su bili prošle godine na našem štandu na sajmu i najavili su i ove godine doći i na sajam da nas posete, baš da vide ovu kolekciju, a i doći kod nas kući da vide i naše stado. Ja gledam da grla koje izložim na sajmu, da to budu najbolja grla s moje farme, da ja narodu prikažem čime ja raspolažem ovdje. Sad nebitno, recimo ovo su uvozni ovnovi, oni se ne ocenjuju na sajmu i meni to tako nije bitno, meni je bitno da se oceni moj rad, šta je, ma mislim da je narod i najmerodavniji u tom ocenjivanju, a šta je potrebno da se grla izlože, to ja mislim da je, bitna je tu genetika, bitna je iskrena nega, u datom periodu da se grla još išaju, da grla budu u dobroj kondiciji, ne predebela, ne smu da budu naravno ni mršava, i mislim da tu ima malo i sad neke čari, koliko pojedinac ima volje da to i uredi životinje, i moje se životinje i više puta kupaju i četkaju se, i tako da kažem da to bude nešto najlepše, to se može da se prikažu ta grla, tako da nastojaću i ove godine tako da radim, pa evo vidjet ćemo sljedeće rezultate. U skorijoj budućnosti je u planu proširenje stada. U uspjeh na predstojećem sajmu našeg sagovornika ne sumnjamo, jer ga uložena energija i velika volja dovode do pozicije najboljih u regionu. U ambulanti u Harambašićevoj beleže blagi pad COVID pozitivnih, a primetna je i tendencija da pacijenti koji dolaze na pregled sve češće imaju neku drugu respiratornu infekciju, najčešće grip. Tokom februara je u COVID ambulanti pregledano nešto manje od 4000 pacijenata, od kojih je na koronavirus pozitivno bilo 335, što je prema rečima jednog od lekara, dr. Nenada Marčete, manje u odnosu na januar. Poredeći u odnosu na januar, broj pregleda je približno sličan, doduše broj testiranih je nekih 100 manje u odnosu na januar. Također imamo malo manji broj pozitivnih pacijenata, broj pregleda se povećao, ali više na kontu kontrolnih pregleda. Tako da je stanje stabilno u odnosu na januar. Kako se u COVID ambulantu i dalje javljaju svi sa respiratornim tegobama, primetno je da većina zapravo ima grip. Najveći procenat je gripa, iako ne radimo testiranje na grip, ali na osnovu simptoma i na osnovu nalaza koje nam pacijenti donesu, možemo zaključiti do pitanju gripa. COVID je doduše stabilan, on ima najveći broj pozitivnih je bio sredinom februara, od tada imamo blagi pad, tako da najveći broj zapravo jesu virusi gripa i slični njemu. I naravno tu se nalazi COVID, ali u sve manjem procentu kako vreme ide. COVID ambulanta radnim danima radi od 7 do 17 časova, vikendom od 7 do 14. U cilju unapređenja rodne ravnopravnosti, opština Beči realizovala je nekoliko aktivnosti, a trenutno je u toku rad na novom akcionom planu za unapređenje rodne ravnopravnosti za period od 2023. do 2025. godine. Za izradu LAP-a lokalna samouprava je od Zavoda za rodnu ravnopravnost polova Autonomne pokrajine Vojvodine dobila 350.000 dinara. Stava smo da prioritet u opštini Bečej što se rodne ravnopravnosti tiče treba da stavimo na mlade, i prioritet ove aktivnosti sa mladima je baziran na obrazovanju, dakle sa naglaskom na srednjoškolce. Trenutno je u toku anketiranje kako dečaka i devojčica, tako i žena i muškaraca. Znači, nama je bitno da tu uvrstimo i dečaka i devojčica, zato što rodna ravnopravnost nije samo za odrasle. Kancelarija za mlade opštine Bečej u saradnji sa lokalnom samoupravom i Zavodom za rodnu ravnopravnost polova realizovala je projekat pod nazivom Rodnom ravnopravnošću do jednakosti mladih, koji je finansiran sa 300.000 dinara, a učešće opštine je 20%. U prostorijama Kancelarije za mlade održane su radionice na temu rodne ravnopravnosti, odnosno forum teatra radionice, gde su mladi imali priliku da na kreativan način, kroz druženje, glumu i razgovore, sami dođu do nekih zaključaka, da iznesu svoje mišljenja vezano za muško-ženske odnose, njihova prava, obaveze i poslove. Svi mladi koji su učestvovali u radionicama
će na kraju ovog ciklusa dobiti simbolične poklone u vidu majica na kojima će se nalaziti logo koji su sami dizajnirali, kao i rečenica po kojima je Forum teatar radionica na ovu temu njima ostala upravo upečatljiva i upamćena. Dakle, plan je da se u svim srednjim školama taj forum teatar predstavi i na taj način što veći broj mladih ljudi učestvuje aktivno, direktno ili indirektno, i da se aktivira u ovoj oblasti i da učestvuje u tom projektu, i na taj način mi postižemo taj naš željeni cilj koji smo odredili, a to je da se edukacijom promijeni svest mladih što se rodne ravnopravnosti tiče. Radionice Forum teatra, na kojima je učestvovalo 20 učenika, mahom srednjih, ali i osnovnih škola, kao i jedan student, vodila je profesorka srpskog jezika i književnosti Ivana Petrović. Na ovim radionicama bavili smo se temom roda i pola i objašnjavali ih. Zatim smo se bavili temom stereotipa i predrasuda i kakve oni veze imaju sa muškarcima i ženama. Bavili smo se i temom etiketiranja, stavljali smo se u ulogu nekog ko je etiketiran, razgovarali smo o tome kako se osjeća kao i onog ko je dao neku etiketu i zašto je to uradio i kako se osjećao kada je to uradio. Zatim smo se bavili temom rodno zasnovanog nasilja i baš to će biti zapravo tema naših predstava Forum teatar. Završni događaj, odnosno premijera predstave Forum teatra, bit će prikazana u sredu 8. marta na Međunarodni dan žena. Inače, prema rečima člana kabineta predsjednika Ferenca Tota, novi lokalni akcioni plan za unapređenje rodne ravnopravnosti trebao bi da bude usvojen polovinom ove godine. Prva ovogodišnja redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi organizovana je u Novom Kneževcu u prostorijama javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar. Organizator ove akcije bio je Crveni krst Novi Kneževac. Sekretar ove organizacije Stevan Bajagić poručuje meštenima Novog Kneževca i okoline da bez bojazni učestvuju u ovim akcijama kako bi pomogli onima kojima je krv neophodna. Ovo je prva redovna ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. Muškarci mogu da daju svaka 3 mjeseca, a žene na svaka 4 mjeseca. Ova akcija se održava u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada, a uzoran domaćin ove akcije je javno komunalno preduzeće 7. oktobar, koje već više godina pruža usluge ove vrste događanja. Akcija je po rečima ljudi iz transfuzije dobro organizovana, oni su zadovoljni i odzivom. Podmladili smo malo i to davala, što dosta mlađih, kao što se i vidi, možete i vi lično uveriti, ima dosta i mlađih osoba, znači dosta njih i dođe, ali ne daju, svi daju krv, znači neko iz zdravstvenih razloga ne može da da, ali važna je dobra volja, krv se daje dobrovoljno i sam naziv mu je taj, pomaže se i sebi, a i drugima. Doktorka Milica Vojnović iz Novog Sada, koja je učestvovala u ovoj akciji, istakla je u razgovoru da je odziv naših građana bio odličan, kao i da su meštani prepoznali njenu važnost za zdravlje svih ljudi. Odziv građana na današnje akcije je zadovoljavajući. Ovim putem hoćemo da im se zahvalimo, s obzirom da su zalihe svih krvnih grupa na niskom nivou, pogotovo A i nulta krvna grupa, kao i krvne grupe sa negativnim RH faktorom. Međutim, kao i uvek, na svaku narednu akciju pozivamo sve davaoce svih krvnih grupa, jer kao što smo i rekli, niske su zalihe. Također, opšti utisak je izuzetno pozitivan, tako da pozivamo sve davaoce da samo nastave ovim tempom, da nam pomažu, jer bez njih ništa. Pored redovnih davaoca krvi bili su prisutni i naši mlađi sugrađani koji su po prvi put dali krv. Jedan od njih je Milan Matijević iz Novog Kneževca, koji u ovoj akciji pre svega vidi human karakter. Ja smatram da ako smo zdravi, ako nemamo nikakvih problema, ovo naše malo neko može značiti puno. A eto, to je, da kažem, neki onako mali gest koji smatram da svako može da učini. Volim da pomažem ljudima tako što dajem krv i često dolazim ovamo da dajem krv. A kad si prvi put dao krv, da li znaš? Ima 5 godina. Ima 5 godina kako sam dao krv. A recimo, šta bi poručio ljudima koji eventualno razmišljaju o tome da daju krv i još nisu sigurni? Dođite, probajte, nije ništa strašno.
Svako ko se odluči na davanje krvi po prvi put, neophodno je da ponese ličnu kartu, nakon čega dobija knjižicu dobrovoljnog davaoca krvi koju nakon toga koristi u svakoj sljedećoj akciji u kojoj učestvuje, poručuje sekretar Vajagić ispred Crvenog krsta Novi Kneževac. Javni čas učenika osnovne muzičke škole Vrbas bio je prilika da se predstavi deo rada ove vaspitno-obrazovne ustanove usmerene ka muzičkom obrazovanju. U sali Gradskog muzeja Kulturnog centra Vrbasa nastupilo je ukupno 16 učenika od 1. do 6. razreda na neki od instrumenata koji su zastupljeni u nastavi ove škole, izvodeći tradicionalne narodne kao i autorske kompozicije. Nastupaće deca na klaviru, violini, tamburu i klarinetu. Deca sa tamburaškog orkestra se spremaju ujedno i za takmičenje koje im predstoji, a to je republičko takmičenje naredne nedelje koje će se održavati u Novom Sadu, i tako da će ovo biti jedan nastup, onako da kažemo, pred glavni, da se čisto uprobaju i da vide kako su spremni. Koliko je važno da učenici muzičke škole ovako nastupaju, da li je to predviđeno i nekim nastavnim planom da oni imaju javne časove? Svakako, nastavnim planom je predviđeno da deca imaju javne časove, i prosto to koncert i izvođenje je u njihovoj struci, da kažem, kada budu se bavili muzikom, sastavni deo muzike jeste sviranje, izvođenje pred publikom, pred javnošću, tako da je deci to svakako od važnosti, i da ubiju tremu i da pokažu, i potpuno drugačiji su uslovi nego na času učionici. Oni kada izađu pred publiku, pred salu, veoma drugačiji osjećaj nego da vežbaju kod kuće, tako da smatram da su im javni časovi od značaja, a kako za njih koji nastupaju, značajne su i za publiku, jer i u publici može dođe neko dete koje se zainteresuje za taj instrument, za muzičku školu, da vidi kako to izgleda, i možemo da privučemo, da kažem, novu decu također. Poslednjih nedelja učenici i nastavnici osnovne muzičke škole prilično su intenzivirali nastupe, rade na savladavanju treme i straha od izlaženja pred publiku. Ja sam Anđela Ratkovski i idem u drugi razred osnovne muzičke škole. Klarinet je jedan divan instrument koji sviraju i dečaci i devojčice, i ko sve hoće može da se upiše u muzičku školu i da odgleda nastup. Za upis u Vrbasku muzičku školu iz godine u godinu raste interesovanje. Ozbiljan obrazovni rad ove institucije ogleda se i u priznanjima koje učenici škole neretko donose u svoju matičnu školu. Zovem se Nikolina Kirti, drugi razred sam muzičke škole. Bila sam u Beogradu na takmičenju slovenski i osvojila sam prvo mesto. Sviram klavir. Među đacima ima i onih koji se ozbiljno pripremaju da nastupe na muzičkim takmičenjima. Ja sam Aleksandar Mažić, ja sam učenik muzičkoj školi Vrbasu. Spremam se za republičko takmičenje. Šta ćeš to večeras da izvedeš ovde? Večeras ću da izvedem španjolski ples, plavi orgovan i koncert. A kako teku pripreme za takmičenje? Super. Nema sumnje da ćemo i u narednom periodu saznavati da su neki od učenika ostvarili izuzetne i zapažene rezultate. Već se i na javnom času koji su održali moglo čuti da instrumente sviraju posvećeno i da su usmereni ka stalnom usavršavanju.